Pratite vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Ja sam Katarina Lakićević. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Inđiji su po nalogu nadležnog tužioca odredili zadržavanje do 48 časova za NM starog 25 godina zbog postojanja osnovane sumnje da je izvršio krivično delo nasilje u porodici. On se tereti da je pod vidnim uticajem alkohola maltretirao i pretio ukućanima. Nakon saslušanja u osnovnom javnom tužilaštvu u Staroj Pazovi, osumnjičenom je određen pritvor do 30 dana. U nastavku akcije obavezne kontrole vozača na prisustvo alkohola pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Sremskoj Mitrovici su za vikend otkrili i sankcionisali 73 prekršaja vožnje pod uticajem alkohola. Za 20 vozača koji su upravljali vozilom u stanju teške alkoholisanosti određeno je zadržavanje do 12 časova. U akciji pojačane kontrole saobraćaja na području Srema za vikend je otkriveno ukupno 298 saobraćajnih prekršaja. Zbog saobraćajnih prekršaja i saobraćaja je isključeno 85 vozača, a zbog tehničke neispravnosti 10 vozila. Premijer Aleksandar Vučić izjavio je danas da su evropske integracije put Srbije, ali da Srbija ne može sa oduševljenjem prihvatiti svaki potez Evropske unije. Od mene nećete čuti da Srbija ima drugo mesto od puta ka Evropskoj uniji. To je naš put, ali nemojte da tražite da pokazujemo oduševljenje za svaki njihov potez, kao što je recimo ovo oko UNESCO. Volim ja zastavu Evropske unije, Italije, ali najviše volim zastavu Srbije i o tome moraju da vode računa naši evropski i svi drugi partneri, rekao je Vučić na otvaranju italijanske fabrike Vibag u Jagodini. Vučić je rekao da za Srbiju ekonomska situacija ne predstavlja problem, već da ga najviše plaše politički problemi koje drugi izazivaju. Premijer kaže da je Srbija mnogo uložila u regionalnu stabilnost, bezbroj puta prećutala onima koji su je provocirali, ali da nije dozvolila ponižavanje ni u slučaju Hrvatske, ni po pitanju rezolucije u Ujedinjenim nacijama o Srebrenici. Izvršni savet UNESCO usvojio je dnevni red na kojem se nalazi i predlog preporuke za prijem Kosova u članstvo te organizacije. U raspravi nakon usvajanja dnevnog reda, neslaganje sa odlukom da se prijem Kosova uvrsti u dnevni red izrazili su predstavnici Rusije, Kine, Kube i Argentine, prenela je Beta. O predlogu za prijem Kosova moglo bi se raspravljati i glasati oko 20. oktobra, pred kraj zasedanja Izvršnog saveta koje traje do 22. oktobra. Odluka se donosi većinom glasova, a ako predlog bude prihvaćen, konačnu odluku o prijemu Kosova u članstvo doneće Generalna konferencija UNESCO koja zaseda od 3. do 18. novembra. Generalnu konferenciju čine predstavnici 195 zemalja članica. Svaka zemlja članica ima jedan glas, a za donošenje odluke potrebna je dvotrećinska većina. Zahtev za prijem Kosova UNESCO je formalno podnela Albanija, a podržalo je 45 zemalja. Prelazimo na lokalne teme. U Domu zdravlja u Staroj Pazovi trenutno se radi na rekonstrukciji i proširenju hitne službe. Lekari hitne pomoći tokom dana u skučenom i neadekvatnom prostoru zbrinu veliki broj pacijenata i veoma često se dešava da hitni pacijenti moraju da sačekaju pred vratima jer nemaju gde da legnu. Novi ambijent će omogućiti pacijentima da na vreme dobiju zdravstvenu zaštitu, rekao je u razgovoru za radioteleviziju Stara Pazova direktor dr. Aleksandar Omerović i istakao da je ovo samo privremeno rešenje jer je za hitnu službu potrebna posebna zgrada, dobra organizacija i call centar što je u planu za narednu godinu. U poseti opštini Stara Pazova u petak su boravili predstavnici Instituta za sport i mlade Republike Portugala i predstavnici Ministarstva omladine i sporta Republike Srbije. Cilj posete našoj zemlji je jačanje bilateralne saradnje u oblasti mladih i sporta između ove dve zemlje. Našu opštinu su posetili kako bi se upoznali sa radom Kancelarije za mlade, samom omladinskom politikom na lokalu i stanjem u sportu i sportskim potencijalom opštine. Delegaciju su činili Carlos Pereira, član izvršnog odbora, Jorge Orlando K. Iroš, direktor za međunarodne odnose Instituta za mlade i sport, Eduarda Marquez, regionalna direktorka Instituta za mlade i sporta, Jorge Carvalho, direktor sektora za mlade. Iz Ministarstva omladine i sporta su bile Aleksandra Knežević, rukovodilac grupe za međunarodnu saradnju i Milica Škiljević, članica tima za podršku. Goste su dočekali Radoje Blagović, predsjednik Skupštine opštine Stara Pazova, Velibor Katić, načelnik odeljenja za sport i omladinu, Dragana Stević, koordinatorka ženske odborničke mreže i predstavnici Kancelarije za mlade, Nadežda Hadrik i Milan Bajić. Goste i domaćini su tokom sastanka razmenili iskustva i ideje o potencijalnoj saradnji na obostrano zadovoljstvo.
Pobednice 14. mini Tini Festa, koji je u subotu održan u Staroj Pazovi, su sestre Radivojević, Marija u mini i Dušica u Tini kategoriji. Izvedena je 21 takmičarska numera, stručni žiri je i ove godine dodelio nekoliko drugih i trećih nagrada, također specijalnih u obe kategorije, jer su sve interpretacije bile veoma dobre. Nagrađenima su diplome i pehare uručili Željko Šolaja, načelnik odeljenja za društvene delatnosti, i Vladimir Kerkez, direktor Centra za kulturu, koji je u saradnji sa osnovnim školama sa teritorije opštine pod pokroviteljstvom opštine Stara Pazova i ovog puta bio organizator festivala. U revijalnom delu nastupili su prošlogodišnji pobednici, hor škole Pinki i plesna grupa Diti Ramp iz Novih Banovaca, a voditelj programa bio je Minja Subota. U petak je u Rumi otvorena smotra likovnih umetnika amatera Srema. Sa 6 opštinskih smotri, selektori su za ovu zonsku izabrali 86 radova, od kojih je 25 bilo iz opštine Stara Pazova. Po izboru selektora zonske smotre, istoričara umetnosti Dragomira Jankovića, Srem će na pokrajinskoj smotri predstavljati 31 rad, među njima čak 10 iz staropazovačke opštine, što je još jednom pokazalo da je Stara Pazova na samom vrhu kada je u pitanju likovna umetnost, s obzirom na činjenicu da se od većeg broja radova iz Sremske Mitrovice na pokrajinu plasiralo manje. Među 10 pazovačkih slikara koji ove jeseni nastavljaju takmičenje na pokrajinskom nivou, petoro je iz Udruženja likovnih umetnika Stara Pazova, troje iz Novobanovačkog udruženja likovnih umetnika Leonardo, dvoje iz Nove Pazove iz Umetničkog udruženja i Društva Mladost. Pokrajinska smotra biće održana 1. novembra na Paliću. U 9. kolu Srpske lige područje Vojvodina fudbaleri Omladinca poraženi su u Novim Banovcima od OFK Odžaci sa 1:0, Dunavi Starih Banovaca izgubio od Bačke 1901 u Subotici sa 2:1, Radnički iz Nove Pazove pobedio Dolinu u Padini sa 1:0. Jedinstvo je u 9. kolu Novosadsko-Sremske lige pobedilo u Staroj Pazovi Slogu iz Erdevika sa 5:1, Sremac iz Vojke izgubio od Kabela u Novom Sadu sa 3:2. U 9. kolu Sremske lige Hajduk 1925 Podunavac iz Belegiša je u Adašencima pobedio Graničar sa 3:1, a Jadran iz Golubinaca je kao gost savladao Donje Petrovce sa 2:0. Za sam kraj vremenska prognoza. Sutra jutro maglovito i hladno, tokom dana umereno oblačno i toplije sa dužim sunčanim intervalima. Duvaće slab do umeren jugoistočni vetar, krajem dana u pojačanju. Minimalna temperatura 7 stepeni, a maksimalna dnevna 16 stepeni Celzijusa. Pratili ste vesti na programu radiotelevizije Stara Pazova. Hvala vam na pažnji. Ostanite uz naš program.